Međunarodni karate turnir Panther Open 2023 održat će se u nedelju u sportskoj hali Hram u Kaću. Reč je o turniru serije A, tehnički organizator događaja Karate klub Panter 2011 u saradnji sa Karate Savezom Vojvodine. Više o događaju od našeg gosta Igora Ivića. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro, bolje vas našao. Pa Karate klub Panter organizuje već sedmi put zaredom ovaj turnir međunarodni. Znači imate već dobru praksu, to znači da je već sve spremno. Spremni smo i očekujemo još nekoliko prijava, ali sve teče po planu, tako da ovaj, očekujemo da će biti preko 400 takmičara. Prošle godine je bilo 38 klubova, tako da se nadamo i ove godine da će biti ovaj posećen klub, to jest turnir ovaj, sa klubovima iz Srbije, Crne Gore, Hrvatske, verovatno Bosne i Hercegovine. Znači, sa svih strana dolaze, je li tako? Pa, da. I po kojim pravilima se odvija ovo takmičenje? Kako ste zamislili? Ovaj turnir se organizuje po VKF pravilima World Karate Federation, tako da pravila su striktno ovaj, precizirana što se tiče kati i borbi i to je to. Znači, jednostavno, pravila... Svima sve jasno. Tako je. Klubovi dobijaju dopis u kojem je piše ovaj, pravila. U 10 sati je svečano otvaranje. Kako je ono zamišljeno? Svečano otvaranje je zamišljeno da neko ispred Gradske uprave za sport i omladinu otvori turnir, zatim predsjednik Saveza ovaj, najavljuje turnir i krećemo sa takmičenjem. I onda kreću takmičenje, koje kategorije, kako ste organizovali kate borbe? Zastupljene su sve kategorije, od poletaraca do seniora, u katama i borbama. Krećemo sa katama, pojedinačno i ekipno, potom nastupamo u borbama, ide mala pauza za sudije da se malo okrepe. I krećemo sa borbama od 1 sat. Šta se očekuje od domaćih takmičara i kakva je po vama situacija generalno u domaćem karateu? I što se tiče seniora, možemo i na mlađe kategorije da se osvrnemo. Što se tiče situacije u karate sportu, mogu da kažem da je jedan od najmasovnijih sportova trenutno kod nas, da se veoma dobro radi. Dokaz za to je sad prethodno Balkansko prvenstvo, da imamo ovaj i seniorskih rezultata, medalja i tako dalje. Što se tiče mlađih kategorija, tu se kotiramo na Balkanu među prve dve reprezentacija, u Evropi isto tako smo takmac mnogim ovaj, da kažemo vele silama u karateu koji mnogo više izdvajaju za sport, ali opet ovaj, smo dosta konkurentni, znači mi smo sportska nacija i to nas ističe. Tako. A koliko Kaćani vole karate? Pa mogu vam reći da veoma vole karate, klub uspešno radi, imamo više uzrasnih kategorija, imamo nekoliko trenera, imamo svoje prostorije i odziv je ovaj, veoma dobar i feedback je veoma onako... Odziv dobar što se tiče polaznika, a kakav je odziv gledalaca kada su ovakva takmičenja u pitanju? Pa mogu da vam kažem da ljudi koji poznaju borilačke sportove veoma rado dolaze na ovakve manifestacije i ovaj, svake godine hala bude puna, imamo podršku ovaj, i roditelja i, da kažemo, meštana i sela i medija. A institucija? I institucija, naravno. Tako da bi iskoristio svaku priliku i da se zahvalimo ovaj, Gradskoj upravi za sport i omladinu koja iz godine u godinu podržava naš klub, roditeljima, sponzorima i naravno deci bez koje ne bi ovo sve moglo da bude. Jel? Naravno, ona su najvažnije. Još jednom, nedelja, da posjetimo sve gledalce, ljubitelje karate, da mogu da dođu u Kać. Tako je, nedelja, sportska hala Hram, od 10 časova počinjemo. Ulaz... Pa dobrodošli, ulaz je besplatan. Besplatan, dobro, to je lepa stvar. Hvala vama na pozivu. Hvala vam puno.